Fudbal je sport 20. veka. Tada je postao najvažnija sporedna stvar na svetu i tada su formirani mnogi veliki klubovi. I u svetu i kod nas. Ali pored velikih formirani su i mali klubovi. Pre Drugog svetskog rata fudbal se igrao i u mnogim našim selima. Adrenjani su tu isprednjačili. Jedan od prvih fudbalskih klubova formiran je u njihovom selu pre skoro 90 godina. Pa fudbalski klub Jedinstvo Adrenjani osnovan je davne 1928. godine. Znači ovdje se igrao fudbal i pre rata, osnovali su ga meštani ovog sela. Mi nikad nismo se takmičili u višem rangu, ali možemo se pohvaliti da isto tako klub nije u svojoj dugoj tradiciji nije imao prekidanja. Znači konstantno smo se takmičili u opštinskim ligama Obrenovca. Posle Drugog svetskog rata klub sa promenljivim uspehom igra u opštinskim ligama, a jedan pažnje vredan rezultat pamte ističu današnje generacije. Najveći uspeh našeg seniorskog pogona je osvajanje Kupa Obrenovca davne 1965. godine. Tu generaciju su predvodili čuveni fudbaleri ovog sela, braća Lazarević, i to je do dan danas ostalo najveći uspeh našeg kluba. Ove godine ekipa seniora ispunila je svoj cilj. Igrao se lep fudbal i ostvaren solidan plasman u prvoj Obrenovačkoj ligi. Pa ove godine postignu dobar rezultat za nas, to su naši planovi, sredina tabele, 6. mesto. Najveći uspeh je to što su dobar deo sezone igrali igrači iz naše mlađeg pogona. To su tri igrača 99. godište i dvojica 98. Znači to je naš zalog za budućnost i naša politika, da kažem, kluba da se pruži šansa mladim igračima da se ovdje afirmišu i možda ako im se ukaže prilika da odu u neki bolji klub. Pored prvog tima u Drenu vredno treniraju i mališani. Treninge vode licencirani treneri Miloš Mladenović, Nenad Nikolić i Miloš Janošević. Naš klub sav rad stavlja akcenat na mlađe kategorije, pogotovo od kako je se uveo jedan sjajan projekat naše gradske opštine Obrenovaca, to je projekat Eko Dinara koji omogućava da svako dete se bavi besplatno sportom i to je omasovilo naše mlađe kategorije i omogućilo da se treneri posvete radu i to je donelo rezultate. Stoga i ovi brojni pehari koje smo osvojili u raznim takmičenjima i turnirima. I trenutno imamo tri mlađe kategorije, to su kadeti, pioniri i petlići. Oni se takmiče u opštinskim ligama. Pre dve godine smo imali kategoriju koja je igrala Fair Play ligu Beograda i tamo smo ostvarili zapažene rezultate. Vredan rad i posvećenost donose rezultate. Stasavaju mladi talenti, a mlađi kadeti su se plasirali u Beogradsku ligu. U sljedeće sezone mlađi kadeti će igrati ligu Beograda i to je prvi put u istoriji kluba da će jedna takmičarska ekipa igrati viši rang. Jedan od tih mladih talenata je Miloš Marić. On će predvoditi napad Drenjana u Beogradskoj ligi. Sad vredno trenira svakoga dana i usavršava svoje golgeterske sposobnosti. Igram fudbal od 2011. godine za FK Jedinstvo iz Drena. Igram za mlađe kadete, igram centar fora. Sad smo bili treći u ovoj kadetskoj ligi, plasirali smo se u viši rang, igraćemo sad u Beogradu. Uslovi za treninge i takmičenja su dobri, ali se ljudi oko kluba trude da budu još bolji. Pa uslovi su, trudimo se da budu dobri i to i privlači ovdje decu. Mi nemamo samo decu iz Rena koja treniraju kod nas, nego i iz Ljubinića, imamo iz Grabovca, iz Vukićevice, znači iz svih okolnih sela. Trudimo se da im omogućimo maksimalno dobre uslove za rad i nadamo se da će u budućnosti još biti bolji. Po svemu sudeći, ljubitelji fudbala iz Drena narednih godina mogu očekivati sve bolje rezultate.